Nastupajućeg mjeseca Ramazana, Muslimanski omladinski klub i Udruženje žena Merijem održali su sinoć predavanje u Velikoj sali Mešihata. Mjesec oprosta evo dolazi. Tribinu je održala Nađa Dizdarević. Kao što poslanik Al-Islam kaže da među najodabranim mjesecima u godini jeste mjesec Ramazan, tako smo mi odlučili da pripremimo još neka sjela koja će biti kao duhovni poduhvat svih naših žena ovdje. Dakle, pripremamo se za mjesec Ramazan. U subotu je i u Tutinu održana tribina pod nazivom Za želje se Ramazana. Tribinu je održala profesor Selma Džemić koja je govorila o značaju mjeseca Ramazana i obavezi muslimana da ga iskoriste na najbolji mogući način. Budući da je ovo prva tribina u nizu tribina koja će se održavati u Tutinu, predstavljena je kraća biografija aktivnih članica Udruženja žena Merijem, te predstavljen značaj samog udruženja. Moke Merijem imaju još nekoliko aktivnosti koja će biti u toku i prije mjeseca Ramazana, sve kao intuicija prema jednom našem zajedničkom cilju, odnosno Allahu Dželešanhu, kao i sama priprema za mjesec Ramazana. 23. maja održano je predavanje u Maloj sali Doma kulture u Rožajama na temu U susret mjesecu Ramazanu. Govorila je gošća Daija Nađa Dizdarević, poznati borac za ljudska prava. Učešće u programu uzeli su i polaznici škole Kur'ana Časnog, učenjem Kur'ana i izvođenjem Ilahija. Predavanju su prisustvale i predstavnice Udruženja žena Enisa iz Bijelog polja i Udruženje žena Merijem iz Novog Pazara. Ovaj projekat je naišao na veliko interesovanje žena koje će se pridružiti predstojećim aktivnostima Udruženju žena Merijem.